Na deceniju i po borbe protiv gradnje malih hidroelektrana na BH rijekama, Dom naroda federalnog parlamenta danas je stavio tačku, izglasavši sa 33 glasa za i jednim suzdržanim moratori na njihovu dalju izgradnju. Dok je dio zastupnika istakao da podržava takvu odluku, drugi su napomenuli da su glasali za nju zbog pritiska javnosti. 23. mi ćemo morati zatvoriti u Bosni i Hercegovini termoelektrane, a nismo započeli gradnju 7. bloka. Prema tome, ja ne znam kako će ta struja ići, šta će s tim biti, ili ako ih imate, plaćat će se visoki penali, tako da će struja dobijena iz termoelektrana u Bosni i Hercegovini biti preskupa. Ono što u ovom momentu imamo jeste vrlo racionalan zakon koji sa svoje strane praktično sprečava dalje ruiniranje tih javnih dobara, ostvarivanje tih enormnih profita. Nakon odluke u koaliciji za zaštitu rijeka Bosne i Hercegovine ne kriju radost. Ovo je velika pobjeda, međutim posla ima još. Ovo se odnosi na buduće projekte. Ovi koji su započeti ili koji su napravljeni, pojedinačno ćemo morati da se nastavimo boriti i za Bunske kanale, i za Doljanku, i za Kruščicu, i za Neretvicu, i za Ugar i tako dalje. Oni suprotnog mišljenja održali su proteste prije početka sjednice, ističući da je ovakva odluka pogubna za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Da se desi neka havarija, akcidentalna situacija na blokovima Kakanj ili Tuzla, onda nama prijeti katastrofa mnogo veća nego što je to bio sad sa COVID-19. Praksa je vrhovni kriterij za istinu, ona će kazati koliko je štetna bila ova današnja sjednica. U Bosni i Hercegovini je do sada izgrađeno 119 malih hidroelektrana, od čega je 69 u Federaciji Bosne i Hercegovine, a 50 u Republici Srpskoj.